Masovna vakcinacija građana u Pirotu odvija se bez većih problema. Na punktovima na zatvorenom bazenu u toku je vakcinacija prvom i drugom dozom vakcine. Oni građana koji imaju zakazane termine preko e-uprave, kaže za televiziju Pirot Bojan Ranđelović, član tima za vakcinaciju gradske uprave Pirot. Danas je u planu davanje prvih doza Pfizerove vakcine oko 300 doza i prvih doza Sinopharmove vakcine i to po unapred zakazanim terminima za građane Pirota, a također i po unapred dobijenim spiskovima iz dve naše kompanije, to je Tigar AD i Elmirolja. Za sada je obustavljen proces imunizacije bez zakazanog termina, kaže Ranđelović i dodaje. Mi trenutno imamo nedostatak prvih doza vakcina. Očekujemo uskoro da preko instituta Batut, da naš Zavod za javno zdravlje Pirot dobije prve doze i prema nekim najavama od ponedjeljka će krenuti ponovno masovna vakcinacija građana bez zakazivanja, a do tada isključivo se radi vakcinacija po unapred zakazanim terminima, isključivo za građane koji preko e-uprave dobiju svoje termine. Timovi Doma zdravlja nastavljaju organizovanu vakcinaciju u pirotskim selima. Posle imunizacije zainteresovanih u selima Gornjeg Visoka, ekipe su imale mnogo posla i u selu Temska. Sam sam se prijavio, hoću se vakcinišem da zaštitim zdravlje, moju porodicu i sve okolinu u kojoj živim. Tako. Ja sam primio vakcinaciju, idemo u kući, da primimo potvrdu i gotovo. Koordinator vakcinacije dr. Marina Manić kaže da je interesovanje najstarijih izuzetno. Ovo je prilika da se ovim ljudima izađe u susret kako bi primili svoju dozu vakcine. Sada smo vakcinisali oko 50 meštana, na spisku još 50, posle ćemo da idemo i Šenčerovu, tako da ovaj kraj ćemo da završimo sa vakcinacijom. Vidite i sami, ljudi su zainteresovani za vakcinaciju i uglavnom sam u Nišu preko 75 godina koji ne bi došli na vakcinaciju zbog toga što su stari i slabije pokretni, nema ko da ih dovede, oni i grad ne bi došli. Za sada najbrži put do vakcine protiv koronavirusa je prijavom na portal e-uprava ili vakcinacijom bez zakazanog termina kada ponovo punkt počne sa radom. Podaci pokazuju da raste interesovanje građana za imunizaciju. Ranđelović ističe da smo po broju vakcinisanih prvom dozom premašili republički prosek. Sa današnjim danom biće vakcinisano oko 14.000 građana Pirota prvom dozom vakcine, što je negde oko 26-27% od celokupne populacije građana, a što se tiče punoletnog broja od punoletnih građana, to je već preko 30%. Prethodnog vikenda u Urgentnom centru Kliničkog centra Niš i za građane Pirota počela je vakcinacija rizičnih pacijenata koji imaju alergijske reakcije ili su doživjeli anafilaktički šok na neko medicinsko sredstvo. Od 83 prijavljene osobe iz Pirota prvu dozu vakcine primilo je 27 građana. Ovaj posao biće nastavljen ovog vikenda.